Komesarka za izbjeglice i imigraciju Nataša Stanisavljević rekla je da je doneta odluka da se od sutra do 30. septembra privremeno zatvori 7 izbjegličkih centara u Srbiji, jer kako je istakla, u njima trenutno nema migranata. Ona je navela da je broj migranata u Srbiji smanjen za čak 80%. Migracije su jako nepredvidive. Mi kada gledamo podatke o broju migranata u Srbiji, mi smo sada na broju od 2018. godine. Broj od 2018. godine je kada ste imali evidentirano 20.000 migranata u Srbiji i to je znači određeni broj koji je negde govorio da je stabilan, da kažemo sam, vi migracije prvo nikad ne možete zaustaviti. Oni su kao voda, oni uvek nađu način, ali ono što je važno kada su u pitanju migracije u Republici Srbiji jeste da su to spone migracije, da su to migracije gde Srbija nije zemlja destinacije. Mi smo zemlja tranzita. Znači, kroz našu zemlju prolaze migranti u želji za odlaskom u određene evropske zemlje.